U derbiju 21. kola ABA lige, koji će odrediti mesto Crvene zvezde i Partizana pred start play-offa, ali i možda ko će u Euroligu, direktno ili putem kvalifikacija, formalni domaćin u punom pioniru bit će crveno-beli. S obzirom na to da dva naša najveća kluba prate međusobne tenzije, jasno je da će utakmica biti podignuta na viši nivo, sa mnogo većim brojem policajaca i redara nego inače. Tako će biti, iako je direktor osvajača kupa, Davor Ristović, najavio da se Delije neće organizovano pojaviti, što ne isključuje mogućnost da neko dođe na svoju ruku. Formalni gost, u ovom slučaju Partizan, u ranijem dogovoru dva kluba može da računa na samo 30 ulaznica za svoje navijače, ali podsjetimo da je na prošlom derbiju, kada je Zvezda bila gost u Pioniru, ušlo 300 njenih pristalica.